Can you catch me, Željko Ilić, na posledku Ice Skate i Aleksandar Šašić. Kada i Ice Skate bude u startnoj mašini, sve će biti spremno za početak nadmetanjaka. Ima čalan 1000 metara i pošto je ova trka, čelo za Ice Skate i Aleksandra Šašića staša uz barijeru kroz sredinu. Probija se Sabina Sarina sa Dragom Lazarevićem na trećoj poziciji. Can you catch me, Željko Ilić? Sada Ilić želi da se obračuna sa Ice Skate koja je na vodećoj poziciji. Can you catch me, Ergela Ljubičeva? Drugo mesto otpada Sabina Sarina i za na četvrtoj poziciji Staša, pa Dorian Gray, pa Asensio. I dalje Zekan Ice Skate sa Aleksandrom Šašićem, ona galopira uz barijeru s polja. Can you catch me sa Željkom Ilićem? Izdala se Sabina Sarina, završnica trke, kajmak čalan, Ice Skate i Aleksandar Šašić probaće na posledku. Can you catch me sa Željkom Ilićem? Željko Ilić i Can you catch me ili Ice Skate ili Can you catch me? Can you catch me, doveđuje! Druga pozicija Ice Skate, Dorian Gray, Asensio, Staša.